Poštovani gledaoci, vrijeme za vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Sandžačka demokratska partija počela je prikupljanje potpisa za podršku listi za izlazak na izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće za izbore koji se održavaju 13. novembra. Prikupljanje potpisa vrši se u sjedištu SDP-a u ulici Stevana Nemanje u Novom Pazaru. Uputili su i poziv za sve punoljetne Bošnjake da podrže ovu listu i provjere da li su upisani u posebni birački spisak. Niko nije očekivao ovoliko ljudi već u 10 sati. Mi smo juče objavili da ćemo da prikupimo to negde u kasnim satima, negde oko 8-9 uveče. I verujte da sam mislio da će da će ljudi dolaziti nekako ceo dan. Mi već sad ovde u 10 sati imamo sigurno negde oko 300 ljudi. Vidite da je svaki prostor u Sandžačkoj demokratskoj partiji prepun. Verujte mi, za mene je ovo jedno veliko breme koje nosim, svaki ovaj čovjek ovdje koji je danas tu, gledam ga kao nekog sa kim ću razgovarat, pričat. Imam jednu veliku, veliku obavezu da ispunim taj manet ovih ljudi koji danas dolaze ovdje, što nije ni malo jednostavno. Mislim da ćemo mi danas u rekordnom roku već za nekoliko sati uspjeti da skupimo taj potreban broj i da ćemo objaviti koliko danas. Verujem da ćemo danas objaviti imena ljudi koji će biti na listi. Vidjet ćete i sami, to su sve ljudi koji su dokazani u svojim postavima, ljudi koji su nosioci velikih stvari koje je ova porodica iznedrila. Tako da ja sam siguran da je ovo najbolja lista i da ljudi koji budu glasali da neće imati nikakvu prepreku da podrže našu listu. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac obići će danas osnovnu školu Vuk Karadžić. Na školskom objektu u čiju su rekonstrukciju u prethodnom periodu usmjerena značajna finansijska sredstva, okončeni su radovi na postavljanju termoizolacije. A učenicima iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Kosova, Sjeverne Makedonije i Srbije, Republika Turska je omogućila besplatan upis u 7 Anadolu srednjih škola. O kojim školama je riječ te na koji način je moguće konkurisati saznajte u prilogu koji slijedi. Za oko 60 učenika sa Balkana na raspolaganju je 7 programa kreirani za đake koji su završili osnovnu školu, a koji su rođeni poslije 1. januara 2006. godine. Učenici mogu aplicirati kod međunarodnih škola u Ankari, Balikšehiru, Bursi, Konji, Ordu i 2 škole u Istanbulu. Na raspolaganju su prehrambene tehnologije, rudarske tehnologije, tehnologije mašinskog dizajna, tehnologije obnovljive energije, tehnologije industrijske automatizacije i škole elektronike. Prijave će trajati do 19. septembra. Pismeni dio ispita bit će organizovan 22. a usmeni od 22. do 23. septembra 2022. Za učenike je Turska osigurala smještaj, stipendiju, zdravstveno osiguranje i druge pogodnosti. Zainteresovani kandidati za sva dodatna pitanja mogu se obratiti na info@turkijebuslari.gov.tr. Narednih mjesec dana UNICEF će u okviru kampanje Budi ruka koja boli i riječ koja skoli sprovesti niz aktivnosti u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Novom Pazaru, Čačku, Kragujevcu i Subotici. Započeće intenzivan program dugoročne podrške roditeljima da unaprijede disciplinske prakse kroz obučavanje stručnjaka u centrima za socijalni rad, kao i u zdravstvenim i obrazovnom sistemu koji se kroz svakodnevnu praksu susreću sa roditeljima u 50 gradova u Srbiji. A u ovim trenucima trebalo bi da počne sastanak gradonačelnika Nihata Biševca sa predstavnicima Sandžačkog odbora za zaštitu ljudskih prava i sloboda. Povod za sastanak je razgovor o načinima realizacije preporuka koje su dostavljene lokalnoj samoupravi i čiji je cilj poboljšati uslove života marginalizovanih grupa u pandemijskim uslovima na teritoriji grada Novog Pazara. U Kulturnom centru Novi Pazar do 14 sati traje akcija dobrovoljnog davanja krvi i upisa humanih novopazaraca u Nacionalni registar dobrovoljnih davalaca matičnih ćelija. Iz Crvenog krsta i Instituta za transfuziju krvi, koji su organizatori akcije, apeluju na sve zdrave građane da se odazovu akciji jer su rezerve krvi svih krvnih grupa i RH faktora na minimumu. Zadovoljna sam kako je akcija počela i drago mi je što
kada apelujemo na naše dobrovoljne davaoce krvi da daju još tu jednu malu epruveticu krvi, u stvari to su matične ćelije za lečenje obolelih od leukemije, verujte da niko neće da obije. Kad se ljudima lepo priđe i lepo se objasni da je to novi vid lečenja obolelih od leukemije, da više nema presađivanja koštane srži gde je teška operacija i za davaoce i za primaoca, niko ne odbija. U ulici Stevana Nemanje od zgrade gradske uprave do Hana Hrvaćana u toku su radovi na zamjeni podzemnih instalacija. Nadležni su ovaj dio ulice zatvorili za saobraćaj. Vozačima je upućen apel da koriste alternativne putne pravce, a pješacima da izbjegavaju kretanje ovom ulicom dok su radovi u toku. I na kraju vremenu, u Sandžaku sutra umjereno oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 21, najviša dnevna 32 stepena. U Novom Pazaru umjereno oblačno vrijeme. Jutarnja temperatura 14, najviša dnevna 29 stepeni. I za kraj, proslavljeni kompozitor Kornelije Kovač preminuo je danas u 81. godini u Beogradu. Svoju prvu kompoziciju, Pusti trotoari, komponovao je sa 14 godina, 1956. 10 godina kasnije postaje član najpopularnijeg sarajevskog rock benda Indeksi. Bio je kompozitor, pijanista i aranžer, a pisao je muziku za pozorište, filmove i televiziju. Bio je autor nekih od najvećih hitova Zdravka Čolića. Ostaće upamćen po hitovima April u Beogradu, Živiš u oblacima, Zvao sam je Emili, Jedina, Mađarica, Ti samo budi dovoljno daleko, Janoš, Sanjam i mnogi drugi. Poštovani gledaoci, ovom informacijom završavamo ovaj pregled vijesti. Naredne su tačno za 2 sata. Do tada, lijepom pozdrav.